Fabrika vagona danas je u saradnji sa Crvenim krstom i Zdravstvenim centrom Studenica organizovala akciju dobrovoljnog davanja krvi. Kao i prethodnih godina, akciji su se odazvala i brojna udruženja sa prostora bivše Jugoslavije. Krv prikupljena tokom današnje akcije namenjena je bolesnicima Zdravstvenog centra Studenica u Kraljevu. Kraljevačka fabrika vagona i njeno društvo dobrovoljnih davalaca krvi i ove godine su domaćini velike humanitarne akcije koja ima samo jedan cilj, da pomogne onima kojima krv život znači. Naše društvo dugo postoji, sigurno oko 30 godina, inače članovi društva imamo oko 200 davaoca krvi fabrike vagona koji su stvarno aktivni i mi smo presrećeni sa njima i stvarno u svakom trenutku su spremni da izađu u susret našim bolesnicima. Među višestrukim davaocima krvi koji su učestvovali u današnjoj akciji bio je i prvi čovek fabrike vagona. Ponosan sam, zaista ja sam i član dobrovoljnog društva, odnosno predsjednik dobrovoljnog davalaca krvi fabrike vagona Kraljevo. I za vašu informaciju, juče sam dobio informaciju da smo mi peti u Srbiji po davanju krvi, što me čini izuzetno ponosnim. Vidite, danas kad je čovjeku postao vuk, praktično zver, u fabrici vagona je nešto sasvim drugačije. Ovde je ljudskost, ovde je moral, ovde je sve na visokom nivou. Tako da se svake godine vrlo rado priključim akciji. Vrijeme je da pomognemo, a pomažemo. Vidjet ćete, ovde je Jugoslavija nekadašnja u malom, ovde su ljudi iz svih srpskih zemalja, što me posebno opet čini srećnim. Mi dolazimo iz Budve, društvo dobrovoljnih davalaca Budve, izuzetnu saradnju imamo sa gradom Kraljevom. Mogu reći, pored fabrike vagona, imamo odličnu saradnju sa Magnohromom, vodovodom, putevi i obrva, mjesna zajednica. Tako da smo prisutni u gradu Kraljevo i kao i oni s nama u Budvi povodom dana opštine svake godine organizujemo naše akcije, druženje i dobrovoljno davalaštvo krvi je uvijek prisutno. Ne daj Bože da je potonji put. Pa nije, već mi je, ne znam, časni 34. put mi je da dajem u životu krv, od toga baš barem 10 puta sam dao u Srbiji. Inače, dolazim iz Trebinja, iz Republike Srpske, dolazim u naše davlačko druženje, koja su uvijek fina, simpatična. Humanost. Inače, Željezara je poznata po tome već 50 i nešto godina. 51 godinu imamo klub dobrovoljnih davalaca krvi i najuspješniji smo od svih klubova u Crnoj Gori. Sarađujemo sa dugo već niz godina sa fabrikom vagona Kraljevo, petoletkom Trstenik, fabrikom reznog alata u Čačku i ostalim Valjevom, Vreocima i širom Srbije. Ovi humani ljudi danas su prikupljali krv za bolesnike Zdravstvenog centra Studenica. Zahvaljujem se zaista na ovoj organizaciji, predstavnicima dobrovoljnog davalaštva krvi, fabrici vagona, menadžmentu i čestitam im dan sutrašnji i želim im da fabrika vagona povrati onaj sjaj koji je imala pre 20 i više godina.